Pusa! E, Zena! Hajde upadaj na jedan krug. Znači to je taj tvoj pametni taksi. Jesi vidio što sam ja sebi ekstra složio? Hoćeš više minuta, interneta, hoćeš manju pretplatu? Evo ima i to. Hoćeš novi mobitel? Evo ga novi mobitel. Ovo ti je baš ekstra. Složi ekstra paket po svojoj želji i uživaj u najbržoj mreži. Čekaj da ti malo otvorim krov, da niz džaba rastu. BH Telekom. Moja priča. Lijep pozdrav cijeni gledatelji, ovo su vijesti dana. Federalni krizni štab predložio da kretanje građana u Federaciji Bosne i Hercegovine ostane ograničeno od 21 sat do 5 sati ujutro. Evropska sedmica imunizacije, kakav je trend vakcinacije djece? Vlada Tuzlanskog kantona stala u kraj nepotizmu i korištenju službenih vozila u privatne svrhe. Ministar Đindić u rudniku Mrkog Ugljabanovići, nećemo dozvoliti da se uruši najznačajniji rudnik. Musa! E, Zena! Hajde upadaj na jedan krug. Znači to je taj tvoj pametni taksi. Jesi vidio što sam ja sebi ekstra složio? Hoćeš više minuta, interneta, hoćeš manju pretplatu? Evo ima i to. Hoćeš novi mobitel? Evo ga novi mobitel. Ovo ti je baš ekstra. Složi ekstra paket po svojoj želji i uživaj u najbržoj mreži. Čekaj da ti malo otvorim krov, da niz džaba rastu. BH Telekom. Moja priča. Federalni krizni štab predložio je da kretanje građana u Federaciji Bosne i Hercegovine ostane ograničeno od 21 sat do 5 sati ujutro. Krizni štab također je donio odluku prema kojoj maske na otvorenom nisu obavezne, ukoliko je moguće držati distancu od najmanje 1,5 metar. Iako prema novom prijedlogu nošenje maske na otvorenom ne bi bilo obavezno, krizni štab Federacije Bosne i Hercegovine ipak predlaže da maske i dalje budu obavezne na mjestima poput pijaca, perona na autobuskim stajalištima. Ove odluke stupit će na snagu kada ih usvoji vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Krizni štab je razmatrao i aktuelnu epidemiološku situaciju u Federaciji Bosne i Hercegovine. Incidenca na nivou federacije je 145 oboljelih na 100.000 stanovnika, a najviše oboljelih bileži se u Hercegovačko-Neretvanskom, Zapadno-Hercegovačkom i Kantonu 10, koji i dalje imaju visoku sedmičnu incidencu. Slijedi izvještaj o epidemiološkoj situaciji u našem kantonu. U posljednja 24 sata na području Tuzlanskog kantona izvršeno je testiranje 371 osobe, a koronavirus potvrđen je kod 76 osoba. Najviše novozaraženih je u Tuzli i to 29, zatim u Gradarcu 12, u Lukavcu 9, Gračanici 7, u Živinicama 6, po 3 osobe su iz Dobo Istoka, Kalesije i Srebrenika, 2 iz Sapne i po 1 iz Banovića i Kladnja. U posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminulo je 7 osoba. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženi 1507 osoba. Hospitalizovane su 233 osobe, 7 je na respiratoru, a ostali su u kućnoj izolaciji. Početkom maja naša zemlja bi trebala primiti nove isporuke vakcina protiv COVID-19, što bi moglo značiti i intenzivniji proces vakcinacije stanovništva. Podaci kojima su dostavljeni Federalnom zavodu za javno zdravstvo govore da je do sada 48.464 osobe dobile dozu vakcine protiv COVID-19 i također prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo do sada je zaprimljeno ukupno 70.690 doza cjepiva protiv COVID-19. Bilo je riječ o cjepiva različitih proizvođača i različitih platformi. Ono što očekujemo prema informacijama koje smo dobili od Ministarstva civilnih poslova jeste da će se već u prvim sedmicama maja intenzivirati ovaj proces imunizacije, odnosno isporuke cjepiva koje očekujemo putem ova dva mehanizma, COVAX mehanizma i zajedničke nabavke Evropske unije, tako da se očekujemo zaista da će se kroz mjesec maj i ovaj proces intenzivirati.
Sve države članice Svjetske zdravstvene organizacije, uključujući i Bosnu i Hercegovinu, obilježavaju krajem aprila Evropsku sedmicu imunizacije. Osnovni cilj je ukazati na značaj imunizacije u zaštiti pojedinca, koji zaštićen istovremeno ne predstavlja prijetnju ni za druge. Ono što stručnjaci na osnovu višegodišnjeg iskustva i dokumentovano tvrde jeste da su reakcije i nuspojave na vakcine predviđene planom redovnog vakcinisanja veoma rijetke i uglavnom uobičajene, poput kratkotrajne temperature, rijetkog osipa i sl. Istraživanja pokazuju da loše reagovanje na neku vakcinu uobičajeno znači i da se radi o genetskim predispozicijama za neku bolest u kasnijoj dobi. Imunizacijom svake godine spasimo milione života, te upravo cijepljenje je prepoznato kao najuspješnija intervencija na području zdravstva. Jako je važno reći da ospice i mnoge druge zarazne bolesti poput difterije, tetanusa, velikog kašlja mogu se učinkovito spriječiti i za sve što je potrebno za tako nešto je u stvari pravovremeno cijepljenje prema preporučenom kalendaru. Također, evo, ove godine svi smo svjedoci i pandemije COVID-a i najefikasnije sredstvo ponovo je vakcina. Mi se borimo ujedno i sa pokretom protiv cijepljenja, koji je jedan od najvećih faktora rizika, praktično 10 najvećih prijetnji zdravlju u nadolazećem razdoblju prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji upravo predstavlja antivakcinalni pokret i to sigurno da ima značajnu ulogu u samoj borbi i efikasnosti borbe. Danas na kriznom stožeru Federacije Bosne i Hercegovine donesena je jedna jako bitna mjera, a to je da se mora napraviti žurno plan revizije, da se moraju svi zdravstveni kartoni pregledati i napraviti plan imunizacije djece koja nisu primila vakcinu ili koja nisu primila neku od doza vakcina. Da zabrinjava činjenica da je obuhvat imunizirane djece znatno opao i da nam prijeti povratak bolesti koje su se mogle i mogu biti spriječene cijepljenjem. Važnost imunizacije ne smijemo ni za trenutak zaboraviti. Cilj je pružiti najbolju moguću zaštitu od zaraznih bolesti protiv kojih postoji cjepivo. Iza svakog cjepiva stoje hiljade stručnjaka, godine predanog rada i istraživanja koja su postigla da cjepiva budu i ostanu dostupna, efikasna i sigurna zaštita protiv zaraznih bolesti. Članovi vlade Tuzlanskog kantona obavezali su se da za vrijeme trajanja mandata neće vršiti zapošljavanje bliskih saradnika do drugog stepena srodstva u kantonalnim organima, uprave i drugim institucijama, čiji je osnivač ili suosnivač Tuzlanski kanton. Ova odluka jedna je od prvih konkretnih aktivnosti koje je premijer Tuzlanskog kantona Kadrija Hodžić najavio u svom ekspozeu podnesenom prilikom imenovanja na poziciju premijera. Eksperti u vladi Tuzlanskog kantona pomjerili su se s mrtve tačke i osim zapošljavanja stranačkih kadrova počeli su se baviti sprječavanjem nepotizma. Stranačka mogu, ali rodbinska zapošljavanja od sad ne dolaze u obzir. I to do drugog stepena srodstva. Kako je rekao prvi čovjek kantona Kadrija Hodžić, ovo je prva radikalna promjena stava vlasti prema korupciji. Ovo je prvi put da vlada na bilo kojoj razini u Bosni i Hercegovini, pitanje da li i u svijetu se obavezuje da će isključiti nepotizam. I dok zaista svjedočimo zapošljavanjima po rodbinskim linijama, zahvaljujući ovoj odluci, Tuzlanski kanton je, kako je i sam premijer rekao, korak ispred svijeta. Mi sada donosimo mali korak, ali donosimo značajan korak nakon koga više neće biti ništa isto. A da više ništa neće biti isto govori još jedna odluka vlade Tuzlanskog kantona kojom se korištenje službenih automobila zabranjuje u privatne svrhe, a sve ove odluke samo su početak rada ekspertne vlade na suzbijanju korupcije. Suočeni sa mogućnošću zloupotrebe
korišćenja javnih resursa, u ovom slučaju automobila, dakle suočeno. Mi osnažujemo svoj zaključak da transparentno i odgovorno koristimo sredstva, odnosno sprečavamo bilo koju zloupotrebu njihovog korišćenja. Premijer je najavio i novitete u narednim danima jer ovo je samo početak, a na samom početku utvrđen je i prijedlog izmjene i dopune Zakona o državnoj službi koji pravi zaokret u odnosu na dosadašnju politiku. Najbitnije u ovim izmjenama i dopunama ovog zakona jeste činjenica da smo ovim izmjenama i dopunama Zakona o državnoj službi predvidjeli da se pravi jedan kako politički zaokret, tako i jedan pravni zaokret u praksi koji se odnosi da ćemo u buduće vrednovati kvalitet na način da će biti biran prvi sa liste, što to znači da rukovodioci institucija neće moći, znači po svojim diskrecionim ocjenama više birati sa liste uspješnih kandidata, bilo kojeg kandidata, nego isključivo prvog sa liste. Osim toga, ovom odlukom i moment poništavanja konkursa za zapošljavanja se ograničava do momenta polaganja pismenog dijela stručnog ispita. Sve donesene odluke sada moraju proći skupštinsku proceduru, nakon čega slijedi i njihova primjena. Kako će to izgledati u praksi, moglo bi biti poznato u ponedjeljak s obzirom da će redovna sjednica skupštine biti održana u petak. A danas je zasjedala i gradska vlast. Pored godišnjeg izvještaja o izvršenju budžeta grada Tuzla, razmatrane su i dvije odluke iz oblasti olakšica privrednim subjektima s ciljem ublažavanja posljedica pandemije koronavirusa. Ovim odlukama registrovani korisnici naknada za postavljanje ljetnih bašta, naknada za taksi stajališta, zakupnine za poslovne prostore u vlasništvu grada Tuzla trebali bi biti oslobođeni plaćanja zakupnine. Pandemije i mjere koje su donesene kako bi se spriječilo širenje koronavirusa uzrokovale su ekonomsku krizu, a sve to na kraju rezultiralo da ugostitelji izvuku najdeblji kraj. Formirana je grupacija ugostitelja Tuzlanskog kantona koji su podnijeli određene zahtjeve gradskoj upravi, a sa kolegija gradonačelnika inicijativa je proslijeđena na usvajanje gradskom vijeću grada Tuzla. Idemo kao i prošle godine da oslobodimo plaćanja zakupnine poslovne subjekte koji koriste prostore u vlasništvu grada. Idemo na oslobađanje privrednih subjekata za javne, korištenje javnih površina, dakle ljetnje bašte, kao i oslobađanje taksista za plaćanje zakupnine, korištenje onih taksi stajališta, a i oslobađanje od zakupnine onih koji koriste prostore mjesnih zajednica kao svoj ili dio prostora mjesne zajednice kao svoj poslovni prostor. Sjednice gradskog vijeća i dalje se održavaju online, bez prisustva medija, zbog čega do okončanja priloga nismo saznali koje odluke su donesene. Za razliku od pozicije, opozicione stranke u vijeću i dalje se okupljaju u sali gradske vijećnice. I jedni i drugi ranije su dali podršku odlukama da se ugostiteljima treba pomoći u ovom teškom periodu. Međutim, opozicione stranke mišljenja su da pomoć treba obezbijediti i ugostiteljima koji plaćaju zakup poslovnih prostora kod privatnih lica. Smatramo i podnijeli smo inicijativu da se naknade za isteknute reklame ukinu, obzirom da su privrednici u jako lošoj situaciji, financijskoj situaciji radi stvari koje je uzrokovala pandemija, i da mi kao gradski vijećnici moramo da uradimo sve što je u našoj moći da na neki način pomognemo tom dijelu društva. Volio bih da uspijemo da definišemo jedan kapitalni grant koji bi omogućio i ljudima koji kod privatnih lica zakupljaju prostore, da i oni imaju jednu vrstu subvencije od grada, jer ovo i tako utječe i na njih, kao što utječe na gradske prostore. Je vrijeme da grad Tuzla prihvati da je privatni sektor realno vodeća sila u ovom gradu. Iako se klub SDP-a u gradskom vijeću Tuzla do sada nije oglasio, u saopćenju za javnost ranije su istakli kako će u punom kapacitetu podržati ove dvije odluke koje će u znatnoj mjeri olakšati poslovanje navedenim fizičkim i pravnim licima. Kada je u pitanju gradski budžet, za ove namjene već su obezbijeđena sredstva. Ovo će nas dosta koštati kada je u pitanju prihodovna strana budžeta, ali treba da
dijelimo teškoće ove krize zajedno. Imali smo procjenu, nadamo se da će se kriza završiti sa početkom 2022. godine, dakle moramo osim 2021. izdržati i ovu 2022. da što manje firmi bankrotira. I to smanjenje naše prihodovne strane budžeta zapravo je poticaj privredi. Ukoliko odluke o pomoći ugostiteljima dobiju podršku većine u gradskom vijeću, na snagu bi prema najavama Imamovića trebali stupiti već od 1. maja ove godine. Prilikom izglasavanja budžeta grada Tuzla usvojen je i amandman za odobravanje sredstava za udruženje Novi Horizonti, čiji su članovi djeca oboljela od dijabetesa. Sredstva su trebala biti odobrena za nabavku aparata za mjerenje šećera u krvi. Međutim, taj amandman danas vladajuća većina nije usvojila, što je izazvalo oštru reakciju opozicionih stranaka, čiji vijećnici su svoje razočarenje ovom odlukom podijelili i na društvenim mrežama. Jedna od njih je Jesana Kavazbašić-Huskanović, vijećnica Platforme za progres. Danas je statutarna komisija, znači komisija dovodi u pitanje odluku vijeća i ponovo stavlja na glasanje isti amandman. Da li treba dati 38.000 konvertibilnih maraka Novim Horizontima? Znači, amandman koji je izglasan, jednoglasno usvojen, određena sredstva i ostao, statutarna komisija vijeću ponovo daje da mi razmislimo da ponovo glasamo za taj amandman, gdje oni u stvari idu, pošto mi kao opozicija nemamo dovoljan broj ruku, žele da ga poništi. Na taj način, opravdavajući sebi kao da je to diskriminacija. Nije diskriminacija. Mi imamo sredstvo u budžetu koja se mogu za sve ostale osobe oboljele dijabetesa, znači izdvojiti da se njima nabave ti aparatići. A ovo je bio amandman usvojen striktno za Novi Horizont. Nakon ovih reakcija oglasila se i većina u gradskom vijeću. Zaključeno je da se u interesu jednakopravnosti sve oboljele djece sredstva za ove namjene učine dostupnim svima, a ne samo članovima pomenutog udruženja. Stoga Gradsko vijeće Tuzla traži da se odmah pristupi aktivnostima na donošenju rebalansa budžeta grada Tuzla za 2020. godinu na način da se sredstva uvećaju sa 38.000 na 60.000. Na ovaj način, ističu iz većine, će se omogućiti pomoć svoj djeci sa područja grada Tuzla za nabavku senzora za bezbolno i kontinuirano mjerenje šećera u krvi, bez obzira da li su članovi ili nisu članovi nekog udruženja. Rudnik mrkog uglja Banović i danas je posjetio federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Đindić, gdje je razgovarao sa upravnim i nadzornim odborom o požaru koji se dogodio prije mjesec dana u podzemnoj eksploataciji. S ovog sastanka je poručeno da rad rudnika nije upitan. Sve ono što je urađeno u rudniku Banović nakon nedavnog požara u podzemnoj eksploataciji je domaćinski i profesionalno, kazao je tokom posjeti ovom privrednom društvu federalni ministar energije, rudarstva i industrije. Naglasio je da je o svemu obaviješten federalni rudarski inspektor, policija, tužilaštvo i sve sigurnosne agencije. Ja se nadam, evo u moje lično ime, u ime čitavog kolektiva, da će se vrlo brzo pronaći ili bar detektovati uzrok nastanka požara. Upravni odbor Banovićkog rudnika prezentovao je plan ponovnog pokretanja proizvodnje, ali s preduslovom potpune sanacije štete nastale od požara. Očekuju da bi se u narednih 10 dana posebnim metodama mogli približiti mjestu nastanka požara. Tokom sastanka razmijenjene su informacije o načinu pokrivanja perioda nerada u jami. Rečeno je da je trećina proizvodnje nadomještena povećanjem proizvodnje iz površinske eksploatacije. S tim da smo danas dogovorili se da sa upravom elektroprivrede vrlo brzo se sjedi i razgovara oko eventualnog mogućnosti plasmana tih nekih 130.000 tona koji ima na depou, da bi malo financijski potpomogli ovaj naredni period i ponovni povratak na plus podzemnu eksploataciju, odnosno površinsku. Evo danas smo neke konkretne korake i učinili gdje smo tražili određenu pomoć od resornog ministarstva da nam pomogne u rješavanju
nekih krucijalnih problema koji imamo. Jedan je od tih je depo, što je naglasio resorni ministar, a drugo je da nam govori jedan sastanak sa Agencijom za javne nabavke, gdje tu imamo dosta problema oko rokova koji žalbi i svega toga gdje smo u nemogućnosti da normalno funkcionišemo. Svaki 7 dana imamo po jednu kratku informaciju da napravimo jedan update, da informišemo. Ne smijemo dozvoliti da se uruši nama jedan od najznačajnijih i najvažnijih rudnika u federaciji. I s ovog sastanka je poručeno da finansijsko poslovanje rudnika nije upitno. Statistike već sada pokazuju koliko je koronavirus poremetio naše društvo. Mnogo je manje i održanih vjenčanja, ali ima i onih koji su se odlučili ući u bračne vode baš u vrijeme pandemije i restriktivnih mjera. Kako je reći sudbonosno da ispod maske? Više u priči kolege Azura Delića. Rođendani, diplomiranja, vjenčanja, svi ovi izuzetni jedinstveni životni trenuci tokom epidemije nisu se mogli obilježiti na dosadašnji način, masovnim okupljanjima i veseljima. Naročito je pandemija koronavirusa poremetila planove brojnih mladenaca, no Jasmina i Jago nisu dozvolili da ih virus priječi u odluci da život provedu zajedno. Pitali smo se kako da uskladimo sve, da pozovemo sva nama draga lica da prisustvuju tom našem najvažnijem danu, međutim bilo je jako teško. S pravom smijem reći da nismo imali onaj klasični stres koji mladenci inače imaju pred vjenčanje. Više smo se pitali kako da barem onaj najuži krug naših ljudi, tačnije porodice, bude taj dan uz nas. Odlučili smo se za fotoshooting na poznatoj lokaciji u Tuzli na Banji i zaista ispalo jako lijepo. Ovaj dan ljubavi, kako svoje vjenčanje zovu Jasmina i Jago, prošao je harmonično. Ipak restriktivne mjere spriječile su veliki broj njima važnih ljudi da dođu na svadbu, a zbog propisanih mjera nisu mogli organizovati ni proslavu kako su željeli. Zaista dosta ljudi koji su bili sa mnom, bili moja podrška i zatim i podrška moga supruga, nisu mogli da prisustvuju tom našem danu. Samim tim baš se osjetio se njihov nedostatak, ali živim za dan i vjerujem, nadam se da će doći dan kada ćemo napraviti neku veliku feštu koja će označiti naš veliki i najvažniji dan, a ujedno i kraj pandemije. A tome se svi nadaju, dok su brojni parovi zbog pandemije prolongirali datum vjenčanja. Sve se to odrazilo i na broj sklopljenih brakova tokom prošle godine. U matične knjige grada Tuzle je upisano, odnosno sklopljeno je brakova 607 u 2020. godini, odnosno 102 braka manje nego u 2019. godini. Moramo se prisjetiti činjenice da u jednom trenutku u 2020. godini zbog mjera koje su utvrdili nadležni organi, čin sklapanja braka se vršio samo uz prisustvo svjedoka i matičara, a u ostalom periodu, znači tokom cijele 2020. godine, znači sklapanje braka se vršilo uz strogo poštivanje epidemioloških mjera. Osim što je manje sklopljenih brakova, statistike pokazuju i druge negativne utjecaje epidemije koronavirusa. Tako je recimo više umrlih ljudi na području Tuzle. Sa druge strane, broj novorođenih daje nadu da nećemo postati zemlja staraca. Raduje nas činjenica što je u 2020. godini na području grada Tuzle, uključujući i područne matične urede, upisano 165 beba više nego u 2019. godini, odnosno u 2020. godini je upisano 1065 beba, a u 2019. 911 beba. Manji broj vjenčanja zasigurno će uticati i na broj rođenih beba tokom ove i naredne godine. Mladi parovi se ne odlučuju na ovaj životni korak i zbog straha od trenutne situacije izazvane epidemijom. Jasmina i Jago poručuju da je ljubav jača i od virusa. Za kraj dnevnika još jedna informacija. U subotu i nedjelju se obilježava Međunarodni praznik rada. Zakonom je propisano da ukoliko jedan od dana kada se slavi 1. maj pada u nedjelju, praznikom se smatra prvi sljedeći dan poslije ta dva dana. S obzirom na to da 2. maj ove godine pada u nedjelju, tako će neradni dani u Federaciji Bosne i Hercegovine biti subota 1. maj, nedjelja 2. maj i ponedjeljak 3. maj 2021. godine, saopćeno je iz Federalnog ministarstva rada.
Toliko u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pažnju i doviđenja.